Poštovani ljubitelji fudbala, jugoslovenski fudbal ostao je 12. novembra 2023. godine bez još jednog fudbalskog velikana. Još jedan član čuveni Partizanovih beba otišao je zauvek u legendu. Mustafa Hasanagić Muja iz Milošte, obožavani centarfor i golgeter Partizana, ljubimac fudbalske publike i svih stadiona one velike Jugoslavije od Beograda, Splita, Skoplja, Zenice, Sarajeva, Zagreba, Ljubljane, Zenice, Tuzle, ali i onih u Nantu, Bremenu, Manchesteru, Pragu. Golgeter koji se rađa jednom u 100 godina na 337 utakmica dao je 355 golova, od kojih su mnogi i danas na špicama sportskih emisija. Imali smo veliku čast i zadovoljstvo da ovog avgusta 2023. godine budemo izuzetno primljeni u porodičnom domu Hasanagića. Pravili smo film o njegovom kapitenu iz Brisela 1966. i finala Kupa evropskih šampiona legendarnom Milutinu Šoškiću Šoletu. Sa toliko emocija je dao taj intervju da smo i mi primetili setu i tugu što Šoleta nema evo već 15 meseci. Niko ovog avgusta 2023. nije mogao ni da pomisli da će nas napustiti ljubimac navijača Partizana samo posle 3 meseca od datog intervjua SOS kanalu. Sada možemo da nažalost konstatujemo da iz one čuvene navale beba Bajić, Kovačević, Hasanagić, Galić, Pirmajer niko više nije u životu. Ispostavilo se da je razgovor u porodičnoj kući Hasanagića bio i posljednji javni nastup golgetera koji se ni pre, a ni posle njegove karijere nikada nije pojavio u crno-belom dresu, misleći na njegovog naslednika ni blizu toga. Igrali smo jednu utakmicu u Sarajevu protiv reprezentacije SSR-a. Kad govorimo o kvalitetu Partizana i o igračima Partizana, nas iz Partizana je igralo 9 u reprezentaciji. Samo dvojica sa strane. Samo nije igrao levi bek i levo krilo. Svi smo igrali tu utakmicu. Pobedili smo 1-0, Vasović dao gol pokojni. Šta hoću da kažem? Evo, to je koliko je Partizan bio jak da je imao 9 reprezentativaca. Igrati u Partizanu tih godina je bilo da si morao biti jednom nogom u reprezentaciji da bi mogao da igraš u Partizanu. To je bio uslov, je li tako? Malte ne. Drugo, Partizan je te godine, 66. bio u finalu. Ja sam na svim utakmicama koje je Partizan odigrao u Beogradu dao golove. I Nantu, prva utakmica, i Manchester. Verderu, i Sparti, i Manchesteru. Sparti 2. I tamo u Pragu jedan. I, Pragu jedan, da mi nisu poništili taj stvarno regularni gol. Sećam se te utakmice protiv Sparte u Beogradu. Mi smo već predosećali posle poraza u Pragu od 4-1 da postoje šanse da mi možemo da izbacimo Spartu. Iako je to bio veliki rezultat. Nesretnim okolnostima bio je penal, ali Šole pokojni nije tada branio je Ćurković u Pragu. Znali smo da ako mislimo doći do triumfa, da bi trebali na vreme da damo go. Šta znači? Znači da damo negde u početku utakmice. To se i obistinilo. Mi smo prvo vreme vodili već, koliko ja mislim da je bilo 3-0, da bi ja dao 4., 5. i 6. gol. Meni da nisu poništili taj jedan taj šesti gol i jedan protiv Manchestera, ja bi bio te godine golgeter Kupa šampiona sa 8 golova. I taj gol koji mi je poništen, koji nije uknjižen, da je, po njemu me i dan danas, evo koliko je vremena prošlo, najviše me se sećaju moji gledaoci, simpatizeri. Poštovaci vaši, pa evo i ja se sećam gola. Toga gola. To je jedan od najlepših golova. Stvarno jedan lep gol, jeste. Mi smo ovde imali sreće protiv Manchestera u Beogradu. Oni su imali par šansi na početku. Na početku. Znate, u fudbalu i uopšte u sportu ne mora uvijek da pobedi bolji. Tad je Manchester bio po meni najbolji tim. I nisu realizovali tu
nadmoćnost i te šanse. Mi smo na sreću drugo poluvreme, Bečejac je dao gol i ja sam dao drugi. I otišli smo u Manchester sa zemljom. Znali smo da nas, šta nas čeka. Old Trafford, gori. Ja tamo uopšte maltene nisam igrao. To je bio, i to je igra na jedan gol. I tu su završili. Odigrali vrhunski, naša odbrana, znači, na čelu sa Šoletom pokojnim. Objektivno, sad kad se gleda, Partizan nikada više neće imati ni približno taj tim kakav ste vi imali i to je žalost za armiju navijača Partizana koji vole Partizan, u srcu je to. Međutim, taka je situacija, to se stvorila, te Matekalove bebe, posle to Gegić vodio dobro i vi ste, ja mislim, ispustili to finale jer su svi videli da je Partizan tada bio bolji od Reala, a da je izgubio od goreg tima i da ste tada vi to uradili, ušli bi u istorijat i sva vremena fudbala u Jugoslaviji. Nije se to uradilo, a Zvezda je to ispravila 1991. godine u Bariju i tako je to došlo da je ona osvojila, da ste vi bili vicešampioni. Prava jedna velika šteta i fudbalska, ja bih rekao, tragedija. Nisam... Ali nećemo se vraćati to kako ste putovali u Brisel. Koliko mi je drago da sam igrao tu utakmicu. Uopšte te utakmice... tu sezonu, tu godinu takmičarsku imam žal za što nismo pobijedili jer smo bili bolji. I stvarno bolji. I zato sam i rekao, ne pobijedi uvijek bolja ekipa. Yes. Mi smo tada bili bolja ekipa. Jedini od nas je bio bolji Manchester. Tako je. Gledali smo tu utakmicu u Beogradu, Denis Lowe, imali su oni u prvi 10 minuta dve ozbiljne tri šanse, ali smo mi ovdje sad snimili kopačke koje je Mustafa Hasanagić nosio na Heise stadionu u Briselu protiv Reala 66. godine. Ja moram da priznam da su one dobro očuvane i sada i da one nemaju cenu. One kad bi bili na aukciji negdje, to bi bila milionska vrednost u evrima, a one nemaju cenu, ostaju ovdje kao sjećanje na golgetera koji Partizan skoro da nikada nije imao, na Mustafu Hasanagića. Fudbalski klub Partizan je ranije godina gubio velike igrače i sjajne ljude, pre svega Dragana Mance u 23. godini, Nebojše Ušketa Vučićevića, pre godinu dana i Miodraga Ješića, a nešto ranije i Milutina Šoškića. Pregolema tuga u srcima stariji, ali i onih mlađih navijača crno-beli. Neki ljudi umiru, ali večito su tu, mislima onih ljudi koji su ih obožavali i voleli beskrajno. Jedan od njih je i Mustafa Hasanagić Muja, večna ti slava i hvala za sve što si dao Partizanu u jugoslovenskom fudbalu, ali i švajcarskom fudbalu gdje je zbog golova i izuzetnog ponašanja dobio nadimak kralj. Mirno počivaj, laka ti zemlja, legendo.